skrb. Mi tu govorimo o siromaštvu i različitim pravima građana. Kao što znate, stopa rizika od siromaštva porasla je na 19,2%. To doduše nije novi podatak, on je objavljen prošle jeseni od strane Državnog zavoda za statistiku. No ono što vidimo je da unatoč tom porastu siromaštva drastično manje građana prima zajamčenu minimalnu naknadu. Tu je broj pao sa 39 tisuća na 28 tisuća, dakle od 2018. do 2022. I sad, nedovoljna je i dalje, rekla bi, podrška najsiromašnijim građanima. Neko naravno može reći, naravno da bogate države izdvajaju više, ali ako gledate postotke koliko koja država izdvaja, Hrvatska izdvaja 0,4% BDP-a, EU prosjek je 0,7%. Nije tu pitanje samo sredstava koje se izdvajaju za najsiromašnije, pitanje i dostupnosti informacija, socijalnih usluga i preopterećenosti zaposlenika u sustavu. Godinu 2022. kad gledam sustav socijalne skrbi, svakako obilježilo stupanje na snagu novog zakona o socijalnoj skrbi, kojim je i osnovan Hrvatski zavod za socijalni rad, čime je sustav dodatno centraliziran i to je trebalo dovesti do ujednačavanja postupanja, međutim u praksi se to, nažalost, koliko vidimo iz pritužbi, ali i vlastitim istraživanjem nije dogodilo u mjeri u kojoj je trebalo. Jedan od primjera je recimo da su neki građani počeli uvećano zajamčenu minimalnu naknadu primati ranije, a neki kasnije, bez ikakvih kriterija, opet stvar je mogla biti riješena adekvatnim propisivanjem te odredbe u Zakonu o socijalnoj skrbi.